Uklanjanje školske zgrade stare više od jednog veka koja se nalazila u Njegoševoj ulici na broju 5 u Novoj Pazovi, a u kojoj su stanovali učitelji, ulilo je nadu sugrađanima da će na ovom prostoru biti izgrađena administrativna zgrada buduće gradske opštine Nova Pazova. Mora se ići za svaku sitnicu u staru Pazovu i to je normalno da ljudima oduzima i vreme i da to i košta. Imali bi mnoge institucije u Pazovi, svo mesto sve bi mogle da obavljaju razne. Uglavnom plaćanja razna. Pa evo sad će praviti valjda tu neku zgradu. To sam čuo da je ovo ovde i radi za mesna zajednica ili opština. Radovi na uklanjanju ovog objekta trajali su oko 10 dana, a izvelo ih je staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća. Mi radimo po nalogu odelenja za urbanizam. Radi se o jednoj zgradi koja ima u osnovi između 400 i 500 kvadratnih metara, stara je preko 100 i nešto godina i sama ta zgrada je, da kažem, ugrožavala bezbednost građana i prolaznika, također i automobila koji su tu parkirani. Prema odluci usvojenoj 9. marta na sednici Skupštine opštine, koja se odnosila na izmene i dopune plana detaljne regulacije centralnih blokova, među kojima je bio i ovaj objekat, jasno se definiše šta na ovom prostoru može da se gradi. Ova inicijativa opštine i rukovodstva opštine Stara Pazova da se taj prostor ne dozvoli da se gradi ništa sem javnih objekata. I to je bila lično moja inicijativa prema komisiji za planove koja donosi takve odluke. Mi ćemo tu sigurno u perspektivi graditi javne objekte od javnog značaja, to je moguće dalje Nova Pazova, mesna zajednica ili opština. Pored administrativnog centra, prostorije bi dobila i biblioteka i mesna zajednica. Nova Pazova je drugo naselje po veličini u staropazovačkoj opštini i u njoj živi oko 18.000 stanovnika.